U MUP-u Srpske planiraju da specijalnom tužilaštu Republike Srpske podnesu izvještaj zbog napada na ovlaštena službena lica u vršenju službene dužnosti te izazivanja opšte opasnosti. Danas je procurila informacija da je jedan od mogućih organizatora napada na premijera visoki funkcioner vladajuće bošnjačke SDA i bliski saradnik lidera ove partije Bakira Izetbegovića, Asim S. Međutim, u MUP-u Srpske ne žele da komentarišu nedovoljno provjerene informacije. Za sva ona lica koja mi izvučemo ovim pregledima sa snimaka, vjerovatno ćemo se obratiti i zamoliti vas da ih objavite u svojim listovima, a i putem televizije, da svi oni koji znaju nešto o tim licima, njihovim imenima i pravim podacima, da nam se obrate i da nam daju te podatke da bi mogli doći do pravih saznanja. Direkcija za koordinaciju policijskih tijela već postoji na nivou BiH, tako da po mišljenju resornog ministra Lukača nema potrebe za formiranjem novih bezbjednostnih službi. Samo treba ističe da rade ono što su im i ovlaštenja. Njihov je bio propust i to što nisu spriječili unošenje transparenata, što i podstaklo brojne prisutne da se uključe u napad na Vučića, tvrdi Lukač. Ali vidjeli ste da je ogroman transparent bio raširen tamo i to je bio svojevrstan poziv na agresivno ponašanje. Što se tiče unutrašnjeg u Mezarju, znači broja policajaca Ministarstva unutrašnjih poslova, naši policajci su bili unutra u civilu, oni su i reagovali. A koordinacija je ovdje napravila jednu bezbjednostnu grešku, jer oni su, ako su mislili da lica prođu kroz masu, morali imati kordone i moraju taj koridor da bude tako obezbjeđen da niko ne može povrijediti ili napasti štićenu ličnost. Ministar unutrašnjih poslova Srpske podsjetio je da se prije dva dana moglo svašta desiti da se nije reagovalo u trenutku, pa čak je moglo biti i više poginulih. Ipak nije se željelo na napade uzvratiti pucanjem. I još gora stvar bila da je policija morala na takvom mjestu u Potočarima da upotrebi oružje da odbrani štićenu ličnost, što im je i jeste zakonsko ovlaštenje, ali još jednom ponavljam, na takvom mjestu upotrebiti oružje i lišiti nekog života, bio on i napadač, bi bilo danas u Bosni i Hercegovini nešto nezapamćeno. Očekuje se da narednih dana istraga konačno ponudi konkretne dokaze, ali i da za sada nepoznati počinioci budu privedeni pod punim imenom i prezimenom, ali i da se sazna istina ko tačno stoji iza napada na premijera Srbije.